Dobroveče u Dnevniku, ja sam Ivana Crnogorac, ovo su najvažnije vijesti. Pred opštinskim sudom za sutra zakazana prodaja imovine BHRT-a koja je državna, ministar Forto poručuje, tražit ćemo odgodu. Izraelski napad na Gazu i Liban u fokusu sjednice Generalne skupštine UN-a, svjetski lideri pozvali na hitan prekid vatre. Istraživali smo šta donosi takozvani registar pedofila, ko će imati pristup podacima i kada će federalni parlament izmijeniti krivični zakon. Dojave o bombi u tri sarajevska tržna centra, prijetnje stigle putem maila. Za sutra je na opštinskom sudu u Sarajevu zakazana javna prodaja nekretnina BHRT-a po tužbi IBU-a na ime duga koji s kamatama iznosi nešto više od 16 miliona maraka. Prema procjeni sudskog vještaka, vrijednost imovine BHRT-a, tačnije zemljišta i zgrade, iznosi oko 160 miliona maraka. Iako je riječ o prodaji državne imovine, reakcija nadležnih ostaje. Pravobranilaštvo je uputilo sudu zahtjev za obustavu prodaje imovine. Odgodu procesa traži i državni ministar komunikacija i transporta Edin Forto, te najavljuje da će od savjeta ministara tražiti da se iz budžetskog novca plati dug. BHRT počinje još jednu tešku bitku u odbrani svoje, ali i imovine države Bosne i Hercegovine. Sutra u 9:45 u opštinskom sudu na ispitu je cijela država. Ponovo je na udaru državna imovina Bosne i Hercegovine. Ovaj put kroz zemljište javnog servisa. BHRT uprijeti rasparčavanje imovine koju su prethodne generacije stvarale decenijama. U borbi javni servis ponovo sam. Tim povodom Upravni odbor BHRT apeluje na pravosudne i državne institucije da pronađu pravni način za odlaganje licitacije i iznađu rješenje za dug BHRT-a prema IBU i tako spriječi destrukcija državne imovine i imovine BHRT-a. Najveći dio imovine koja ide na Doboš upisana je kao državna imovina, koja je odlukom visokog predstavnika privremeno izuzeta iz pravnog prometa. Uprkos toj činjenici, opštinski sud naložio je prodaju imovine putem javnog nadmetanja. Ovim činom ne samo da je ugrožena državna imovina, već može predstavljati i uvod u nestanak BHRT-a kao javnog RTV servisa, koji po zakonu pokriva cijelu Bosnu i Hercegovinu. BHRT novca za otplatu duga nema, ne svojom krivicom. Zbog neriješenog sistema finansiranja, BHRT nije u mogućnosti iz vlastitih prihoda izmiriti ovu obavezu. Ministar prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine Edin Forto kazao je da će kroz vijeće ministara tražiti da se usvoji zaključak kojim će se dug BHRT-a vratiti iz budžetskih sredstava. Apsurdno je da se imovina koja vrijedi stotine miliona maraka licitira za tek nešto više od desetine miliona. Postoji veliki niz problema vezano za ovu licitaciju. Činjenica da je dug 16 miliona i 300, a da je procjena imovine na preko 150 miliona. Također, mislim da je besmisleno prodavati toliku imovinu zbog takvog duga. Također, jako je bitno napomenuti da se radi o državnoj imovini, upitno je raspolaganje tom imovinom i ja ne mogu zamisliti da će ozbiljan investitor doći na tu licitaciju i ponuditi neki ozbiljan iznos u tom procesu kad znamo da mogu slijediti i žalbe i reakcije UHR-a i reakcije i vijeća ministara itd. Ukoliko na javnoj licitaciji bude zainteresiranih kupaca koji bi imovinu BHRT-a dobili po znatno nižoj cijeni od realne vrijednosti, to će značiti početak urušavanja javnog servisa Bosne i Hercegovine. Ovaj apel upućen je više puta nadležnim. Ovo je samo jedan od pokazatelja stanja u kojem se nalazi BHRT i najava onoga što bi se moglo desiti sa BHRT-om, a to je da ne okolišamo nestanak javnog servisa na nivou države Bosne i Hercegovine. Sve relevantne institucije koje bi trebale voditi računa o državnoj imovini i o javnom servisu na nivou države su na vrijeme obaviještene o svemu ovome.
Jedini koji su do sada pokušali spriječiti prodaju imovine BHRT-a jesu upravo branilaštvo Bosne i Hercegovine, koji ima nadležnost da štiti ono što je državna imovina. Podnijeli su prigovor i zahtjev za obustavu imovine nadležnom sudu, koji se ni dan pred licitaciju nije oglasio. Ova situacija ne samo da dovodi u pitanje državnu imovinu, već može predstavljati i kraj BHRT-a kao javnog RTV servisa, koji po zakonu pokriva cijelu Bosnu i Hercegovinu. Na odgađanje ročišta i zakazane licitacije pozvao je i zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Poziva i OHR koji, kako kaže, mora biti spreman hitno reagovati i zaštititi državnu imovinu. Pozvao je i resorno ministarstvo da pripremi i u parlamentarnu proceduru uputi novi zakon o javnom RTV sistemu BiH, kojim bi se sistemski riješilo finansiranje javnih servisa, a time i omogućilo vraćanje spornog duga BHRT-a prema IBU kao i drugim povjeriocima. Zvizdić smatra da je potrebno pronaći modalitet da se i dalje nastavi s vraćanjem duga iz tekuće budžetske rezerve Savjeta ministara i drugih izvora, te planirati ova sredstva u Zakonu o budžetu institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza za narednu godinu. Zasjeda Generalna skupština Ujedinjenih nacija, glavne teme su aktuelni sukobi u Libanu, Gazi i Ukrajini. Istovremeno, u izraelskim napadima na Liban najmanje 550 ljudi, među kojima i 50 djece je ubijeno, a više od 1800 ljudi je ranjeno. Osim Libana, izraelska vojska je i dalje prisutna u Gazi, gdje su u posljednja 24 sata ubijene desetine Palestinaca. Izrael i Hezbollah ponovo su razmijenili vatru dan nakon što je masovno izraelsko bombardiranje ubilo gotovo 500 ljudi, te natjeralo hiljade u bijeg iz južnog Libana i stavilo dvije strane na rub sveopšteg rata. U izraelskom zračnom napadu na južna predgrađa Bejruta ubijen je komandant Hezbollaha Ibrahim Kubaisi. Evakuirali smo naše domove jer Izrael gađa civile i napada ih. Ne gađaju se vojni ciljevi, već samo civili. Zato smo napustili svoje domove da zaštitimo svoju djecu. Palestinski zdravstveni dužnosnici javljaju da je najmanje 20 osoba ubijeno u nekoliko izraelskih zračnih napada u pojasu Gaze. U jednom od napada ubijeno je 6 Palestinaca, uključujući 3 žene, u kući u Nuseiratu. Izraelska vojska se nije oglašavala u vezi sa ovim napadima. Upravo su Gaza i Liban u fokusu sjednice Generalne skupštine UN-a u Njujorku. U uvodnom obraćanju generalni sekretar UN-a pozvao je na hitan prekid vatre u Gazi, kao i na obustavu dejstava u Libanu. O aktuelnim sukobima i problemima sa kojim se svijet suočava govorili su i predsjednici Sjedinjenih Država, Turske i Brazila, kralj Jordana i drugi. Poruka je uglavnom ista, obustaviti ratove u Gazi i Ukrajini, kao i spriječiti daljnje širenje sukoba u Libanu. Gaza je noćna mora koja prijeti da zaužme cijelu regiju. Nemojte gledati dalje od Libana. Svi bismo trebali biti zabrinuti zbog eskalacije. Liban je na rubu. Narod Libana, narod Izraela i narod svijeta ne mogu dopustiti da Liban postane još jedna Gaza. Predložio sam s Katarom i Egiptom sporazum o prekidu vatre i taocima, odobreno od strane Vijeća sigurnosti UN-a. Sada je vrijeme da strane finaliziraju svoje uvjete, vrate taoce kući i osiguraju bezbjednost Izraelu i Gazi. Olakšajte patnju u Gazi i okončajte ovaj rat. Poručuje to američki predsjednik u svom četvrtom i posljednjem obraćanju u UN-u, dok Izrael ratuje na dvije fronte, u Libanu i Gazi. Predsjednik SAD-a je jedan od tih koji poziva na prekid vatre, dok istovremeno tvrdi da Izrael ima potpuno pravo na zaštitu svojih građana. S druge strane, predsjednik Turske tvrdi da vrijednosti UN-a i zapadnog svijeta umiru u Gazi zajedno sa Palestincima koje su iznevjerili. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović razgovarao je u Njujorku s generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterešom. Na početku razgovora Bećirović je Guterešu zahvalio na podršci prilikom usvajanja rezolucije o Međunarodnom danu sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici 1995. u Generalnoj skupštini UN-a. Predsjedavajući Bećirović je pozvao generalnog sekretara UN-a da prisustvuje obilježavanju 30. godišnjice genocida nad Bošnjacima u i oko Srebrenice. A ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković na sastanku ministara spoljnih poslova pokreta nesvrstanih zemalja
koji je održan na marginama 79. zasjedanja Generalne skupštine UN-a u Njujorku, govorio je o temi zaštita civila u oružanom sukobu, solidarnost s palestinskim narodom. Podsjetio je da su širom Bosne i Hercegovine civili ubijani i na mnogim mjestima ostavljeni u masovnim grobnicama. Naglasio je da susjedna Srbija pruža utočište osuđenim ratnim zločincima koji su pobjegli iz Bosne i Hercegovine kako bi izbjegli služenje zatvorskih kazni. Budući da Rusija nastavlja s nemilosrdnim napadima na energetski sistem Ukrajine, Zapad mora uraditi više kako Ukrajinci ne bi dočekali zimu u mraku, izjavio je ovo visoki predstavnik Europske unije za spoljnu politiku Josep Borrell nakon neformalnih sastanaka evropskih ministara spoljnih poslova i G7 na kojima je raspravljano o upotrebi savezničkog oružja dugog dometa. Ukrajinski predsjednik je u posjeti Sjedinjenim Američkim Državama gdje bi trebalo da predstavi prijedlog za mir koji je nazvao planom pobjede. Iz Kremlja su poručili da su oprezni u vezi s prijedlogom za mir, a razmotrit će ga tek kada budu dobili pouzdane informacije iz zvaničnih izvora. Kako bismo poduprli Ukrajinu, u Europskoj komisiji smo napravili prijedlog da prikupimo do 35 milijardi eura za vojnu i ekonomsku podršku Ukrajini, što se mora učiniti istodobno. Nema smisla nabavljati generator električne energije danas ako će biti uništen već sutra. Ne možemo sami mijenjati ono što je već uništeno, jer će to biti beskonačan proces. Tako da moramo osigurati kapacitete za proizvodnju električne energije. Pozabavit ćemo se svim drugim točkama mirovnog prijedloga, uključujući oslobađanje zatvorenika, obnovu teritorijalnog integriteta i još mnogo toga. Pripremamo dokument koji ćemo predstaviti na drugom mirovnom samitu. Pozivam vođe svih zemalja da nastave podržavati naš zajednički napor za pravednu i mirnu budućnost. Putin je već mnogo toga ukrao, ali nikada neće ukrasti budućnost svijeta. Zloupotreba javnih sredstava i resursa u svrhu političke kampanje bilježi se širom Bosne i Hercegovine, od izbora do izbora. Prvi put izborni zakon Bosne i Hercegovine donosi odredbu o kažnjavanju ove zloupotrebe, zbog čega izostaju sankcije i zašto se ne poštuje zakon. Ja sam Daniel Lepir i donosim vam priču o ovoj temi. Od 2018. godine zabilježeno je 420 različitih napada na novinare koji su sve učestaliji u vrijeme izborne kampanje. Zašto tek svaki četvrti bude procesuiran u korist novinara i novinarki? Ja sam Marijana Misimović-Kurdija, a vi gledajte ovu priču u nastavku. No, prije najavljenih priča, priča koja je potresla javnost u Bosni i Hercegovini. Posljednji slučaj bludničenja nad maloljetnikom i presude Muameru Kasumoviću alarmirao je javnost i ubrzao izmjene postojećih zakonskih okvira koji su pokazali manjkavost. Ministarstvo pravde Federacije Bosne i Hercegovine pristupilo je izradi pravilnika i vođenju takozvanog registra pedofila u saradnji sa svim kantonalnim MUP-ovima i Federalnom upravom policije. Registar u Federaciji Bosne i Hercegovine na snagu stupa za 2 dana i bit će tajan. Jasno je da su neophodne izmjene Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine koje će osporiti pravo otkupa kazne, a nadležni uvjeravaju pred poslanicima će se naći u narednih mjesec dana. U registar će se upisivati lica pravomoćno osuđena za krivična djela iz Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine kada su učinjena prema djeci i maloljetnicima. Registar će se voditi na principu elektronske baze podataka. Federalna zastupnica Lana Prlić, koja je zakon uputila u parlamentarnu proceduru, i oni koji su radili na izradi zakona kažu da će podaci biti tajni i koristit će se samo u službene svrhe, jer je takva praksa i u svijetu. Pristup tome će imati Ministarstvo unutrašnjih poslova, sudstvo i tužilaštvo. Registar će sam po sebi biti tajan i trajan, što znači trajan da se podaci neće brisati iz registra, a tajan, znači da će biti limitirani pristup samom registru, što znači da će registar imati pristup sud, tužilaštvo i Ministarstvo unutrašnjih poslova, te po ovom zakonu su sve institucije i ustanove koje su direktno ili indirektno rade sa djecom i omladinom su dužni pri zapošljavanju da provjere da li
se neko od kandidata nalazi u tom registru. Naravno, u najgorem slučaju recidivizma ovaj registar će pomoći jel, da se taj ponovni počinitelj brzo locira i prevede pravdi, a osim ovog navedenog, dakle, ovaj sama činjenica da postoji registar može dakle, odvraćajuće djelovati na nekog potencijalnog počinitelja. Ova tema u fokusu nakon što je javnost saznala da je glumac Muamer Kasumović presuđen za bludničenje nad maloljetnikom i kaznu zatvora od godinu dana zamijenio isplatom od 36.000 maraka. Stoga je jasno da su izmjene krivičnog zakona u Federaciji BiH neophodne, izmjene u proceduri, a novine u segmentu povećanja minimalnih kazni i da se određena krivična djela neće moći zamijeniti novčanom kaznom. Predsjedavajući zastupničkog doma Federacije BiH Dragan Mioković kaže da sa federalnim ministrom pravde Vedranom Škobićem o ovome intenzivno razgovara. S njegove strane sam obaviješten da će taj zakon, izmjene i dopune krivičnog zakona, da će biti na poslaničkim klupama po njegovoj procjeni u narednih do mjesec dana. U ovom zakonu su već predviđeno je pooštravanje kazni za krivična djela protiv spolne slobode i morala. Znači, podići će se onaj donji minimum na kliznim kaznama i prema njegovim riječima predviđeno je da se za ova krivična djela, odnosno za izvršioce ovih krivičnih djela, ne može primijeniti otkup zatvorske kazne. Zakon od 6 mjeseci do 5 godina je predviđen zakon. Krivična sankcija. Jako je dobra. Ja ovdje samo podržavam sudije. Dajte malo se ohrabrite kad su u pitanju seksualnog dela, naročito kad su u pitanju žrtve maloljetni prestupnici. Ohrabrite se malo. Iako institut otkupa zatvorske kazne nije ništa neuobičajeno, jasno je da zakonska rješenja moraju biti takva da kada su u pitanju ovakva i slična krivična djela, presuđeni ne mogu kaznu otkupiti. 3 dojave o bombi u tržnom centru. Nakon što je u Sarajevo City centru dojavljeno da je postavljena bomba, istu dojavu dobio je i importane centara, potom i tržni centar Arija. Kako je objavljeno, u 2 sarajevska tržna centra dojavu o postavljenoj bombi dobili su putem iste mail adrese u razmaku od sat vremena. Dojava o bombi u tržnom centru Importane je bila lažna, saopšteno je iz MUP-a kantona Sarajevo. KDZ pregledi u druga 2 centra još traju. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Denisa Stojnića, koji je potom sud Bosne i Hercegovine potvrdio. Stojnića terete da je tokom 2021. i 2022. godine, koristeći počasnu legitimaciju Obavještajno-sigurnosne agencije BiH i koristeći svoje u javnosti i na društvenim mrežama eksponirane česte kontakte sa nekadašnjim direktorom OSE, Osmanom Mehmedagićem, od 3 osobe zahtijevao i primio novčane iznose od 20, 24 i 25 hiljada maraka. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo je oduzimanje nezakonite imovinske koristi od optuženog. Zloupotreba javnih sredstava i resursa u svrhu političke kampanje bilježi se u gotovo svakoj lokalnoj zajednici širom Bosne i Hercegovine. Koriste se javna sredstva za podršku kandidata, prostorije javnih preduzeća, kandidati zloupotrebljavaju javne manifestacije za promociju. Sankcije izostaju, a mi smo provjerili zašto. Izborni zakon Bosne i Hercegovine prvi put prepoznaje institut zloupotrebe javnih sredstava i resursa u izborne svrhe koje vrše javni zvaničnici. Ovo je omogućeno nametnutim izmjenama izbornog zakona visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Član 72a, između ostalog, zabranjuje. Korištenje javnih sredstava i resursa u svrhu direktne ili indirektne kupovine podrške birača tokom izborne kampanje, što uključuje između ostalog i pružanje jednokratne novčane ili nenovčane pomoći građanima ili kategorijama građana, osim ako je pružanje te pomoći planirano u okviru redovnih budžetskih subvencija. I pored takve zabrane izračunali su u Transparency International u Bosne i Hercegovine da su za 2 mjeseca predizbornog perioda svi nivoji vlasti kroz jednokratna davanja penzionerima i drugim kategorijama podijelili 60 miliona maraka. Uveliko se zloupotrebljavaju i infrastrukturni radovi. Započeto ili otvoreno ih je u vrijednosti 600 miliona maraka.
Odredbe izbornog zakona koji se odnose na zloupotrebu javnih resursa su izuzetno dobro napisani, veoma su jasni ukoliko bi naravno jedini nadležan organ za njihovu primjenu želio tako da ih tumači. Međutim, kao i svaki zakon, ostavlja prostor ipak za nešto šire tumačenje i tumač u ovom slučaju Centralna izborna komisija, pogotovo kada su u pitanju direktne podjele novca, dakle subvencije koje se po prvi put uvode pred izbore, uvijek nađe opravdanje da je to nešto što je isplaćeno iz budžeta, iako mora biti isplaćeno iz budžeta, da je stavka planirana. Izmjene izbornog zakona desile su se u izbornoj godini. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine, stiče se utisak, to nije dočekala spremno. Političke partije već su dovoljno izverzirane da prikriju zloupotrebe. Na ovo upozoravaju u koaliciji Pod lupom. Posebno treba istaći rad javnih službenika u kampanji za vrijeme radnog vremena, gdje se zloupotrebljavaju i prostorije javnih ustanova i tamo se odvijaju neke aktivnosti koji po zakonu ne bi smjele da se dešavaju u tom periodu. U Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine ne prihvataju nikakve optužbe da nekog eventualno štite, ranije su saopštili. Uputili su nas na zvaničnu stranicu. Na zvaničnoj stranici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine objavljeno je da je zaprimljeno 119 prijava za zloupotrebu javnih sredstava i resursa u izborne svrhe. To je vidljivo i na ovoj tabeli. Isto tako, objavljeno je i da su izrečene 4 novčane kazne za zloupotrebu. Evidentno je da se koriste svi resursi kako bi se obezbijedila što veća podrška građana koji će 6. oktobra birati gradonačelnike i načelnike kao i sazive lokalnih skupština i vijeća u 143 lokalne zajednice u Bosni i Hercegovini. Verbalni i fizički napadi, prijetnje smrću ili nasiljem, sajber napadi, uništavanje imovine zbog pisane ili izgovorene riječi u medijskom prostoru. Ovakvi napadi na novinare sve su češći, naročito u vrijeme izborne kampanje. Iskustva su pokazala da institucije nestaju iza novinara i da često bitku vode sami. Zapaljen automobil, dakle 15. juna 2022. godine, od tada niz ataka na mene, ni od Lučke koja ima plavu kosu, odrubljene glave, posute crvenom bojom koja mi je ostavljena na pragu kuće u kojoj sam stanovala, preko poruke na istom tom pragu, pisana poruka mrtva usta ne govore, dobila sam jedno pismo koje je stiglo iz jedne susjedne države gdje se upozoravam da mi se priprema likvidacija. Nataša Miljanović-Zubac je novinarka iz Trebinja. Krajem prošle sedmice na vikendici joj je ispisana prijeteća poruka Umri NMZ. Nataša kaže da ni jedna nadležna institucija nije reagovala, ni jedno krivično djelo protiv nje, a bilo ih je čak 7, nije riješeno, niko nije procesuiran, niti otkriven. Nemam fizičku zaštitu, trenutno radim, a radim tako što odlazim u redakciju i što me prati moja porodica i dakle moji prijatelji. Jedan od napada dogodio se 2022. godine u vrijeme parlamentarnih izbora. Posljednji se desio uoči lokalnih izbora 2024. Podršku i zabrinutost izrazilo je udruženje BH Novinari. U saopštenju za javnost su naglasili kako policija i pravosudne institucije u Trebinju moraju hitno okončati istragu i privesti pravdi počinioce. I nije samo slučaj novinarke iz Trebinja, među novinarskom zajednicom sve više se bilježe napadi za vrijeme izbora. Kampanje. Od 2018. godine zabilježeno je 420 različitih napada na novinare koji su sve učestaliji u vrijeme izborne kampanje. Tek svaki četvrti bude procesuiran u korist novinara i novinarki. Dok rade bez zaštite, pitaju se ko je odgovoran. Krivi su, odgovorni su političari koji su najmoćniji u ovoj zemlji i koji imaju moć manipulacije, koji su sve prisutni na medijima i koji im pružaju uzor. Kao jedna od rijetkih koja je dobila presudu protiv počinioca verbalnog napada na nju, Milkica podsjeća na porazne statistike koje su iz godine u godinu sve gore, jer se napadi ne procesuiraju, počinioci gotovo nikad ne kažnjavaju. Mnogi novinari odustanu od prijavljivanja napada zato što ne vide efekte. U vrijeme izborne kampanje, umjesto izvještavanja, novinarska šutnja postaje sve realnija opcija. Mi radimo u interesu javnosti. Kad javnost, dakle građani i građanke koji nas sad gledaju, shvate da mi ne radimo za vlast, nego za njih, onda zapravo trebaju da postave pitanje da li naš posao treba biti opasan. Ne, naš posao treba biti kao svaki normalni posao na svijetu.
Anketirani građani osuđuju napade na novinare. Novinarski je posao, kažu, hljeb sa sedam kora. Napad bilo da koga je krivično djelo. Haos opšti, pogledajte šta se dešava. Nije samo u našoj zemlji, nego van, po cijelom regionu. Napadi bilo koje vrste su naravno neprimjeri, pogotovo na novinare koji bi trebali da informišu, da daju informacije građanima. Koliko je predmeta formirano zavisi od kantonalnih tužilaštava, ali o tačnim brojkama do momenta realizacije priloga nismo došli. Iz VSTV-a omogućene su kontakt tačke za sigurnost novinara u BiH, koje čine kontakti u tužilaštvima i policijskim agencijama. Republičko javno tužilaštvo nije nadležno da postupa u predmetima koji bi se mogli dovesti u vezu sa sigurnosti novinara. Verbalne prijetnje doživio je i novinar iz Srebrenice Marinko Kokeza Sekulić. U Brčkom je fizički napadnut novinar Mirza Dervišević. I, nažalost, niz napada na novinare koji su se dogodili u proteklom periodu još je i duži. Dakle, posla za nadležne ima, a novinarima ostaje da vode svoje borbe sami, pa ko duže izdrži. U okviru OEBS-ovog projekta rješavanje sigurnosnih rizika od nezakonitog posjedovanja, zloupotrebe i trgovine malim oružjem i lakim naoružanjem, policijskim agencijama donirana je oprema za službene policijske pse. U prostorijama SIPE oprema je usmjerena jedinicama K9, koje se nalaze u graničnoj policiji Bosne i Hercegovine, Državnoj agenciji za istrage i zaštitu, policiji Brčko distrikta, Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske, Federalnoj upravi policije i Ministarstvima unutrašnjih poslova nekoliko kantona. Oprema će unaprijediti rad agencija za provođenje zakona, ali i doprinijeti očuvanju bezbjednosti Bosne i Hercegovine kao i njenih građana. Sve više stranih radnika koji iz raznih zemalja svijeta dolaze u Bosnu i Hercegovinu u potrazi za poslom. Odakle dolaze, kojim poslovima se najčešće bave i koliko ostaju na tim poslovima, samo su neka od pitanja na koja je odgovor dalo istraživanje Fondacije Lara iz Bijeljine. U Bosni i Hercegovini prisutan je trend povećanja broja stranih radnika, ali je njihovo zadržavanje na radnim mjestima vrlo kratko jer našu zemlju koriste kao tranzit, pokazala je analiza koju je sprovela Fondacija Lara iz Bijeljine. Istraživanje je obuhvatilo područje Semberije. Istraživanja su pokazala da su to uglavnom stanovnici koji dolaze iz Turske, Nepala, Bangladeša, Indije, dolaze nam najčešće preko Srbije. Što se tiče ovih stranih radnika koje dolaze, uglavnom se javljaju na radne pozicije u neke građevinske firme i ugostiteljske objekte. Ova analiza, osim stanja na terenu, obuhvatila je i analiziranje medija i njihovo izvještavanje o stranim radnicima. Problem je što se u medijima i u javnosti ružno doživljava, odnosno ima ružnu konotaciju ta riječ, i migrant obično znači u današnjem govoru mladi muškarac sa istoka koji je prljav, neuredan, donosi, ne znam, zarazne bolesti, navodno, naravno, sklon je kriminalu, također navodno, što naravno sve zajedno nema mnogo veze sa istinom. Prema zvaničnoj statistici u Bosni i Hercegovini u prvoj polovini 2024. godine je izdato 3230 radnih dozvola za strane državljane, od čega je 1538 u Republici Srpskoj, 1400 u Federaciji Bosne i Hercegovine i 292 u Brčko distriktu. Svoje snove o boljem životu u Bihaću je ostvario 38-godišnjak iz Nigerije. Nakon što je sagradio svoj dom u Bosni i Hercegovini, o evropskim metropolama kaže, više ne razmišlja. Kada je napustio Nigeriju i preko Turske i Grčke došao u našu zemlju pješice, Emeka Rinzeni slutio nije da će životno putovanje završiti u Bihaću i da će poželjeti da tu ostane zauvijek. Kaže da konačno ima život dostojan čovjeka, a zaposlio se u jednom bihaćkom restoranu kao pomoćni radnik. Nikad prije nisam vidio takvu zemlju, zato sam odlučio da moram ostati ovdje. Kad sam tek došao, ljudi ovdje su mi davali hranu, brinuli se za mene, zato moram ostati. Niko me na to nije prisilio, to je moja odluka. Ova priča pokazatelj je kako pripadnici migrantske populacije na legalan način žele i mogu ostvariti svoja prava u Bosni i Hercegovini. Onih koji traže azil sve je više. Obratio se našem udruženju Vaše pravo Bosne i Hercegovine kao partner UNHCR-a za besplatnu pravnu pomoć za ulazak u postupak azila, pri čemu smo mu nakon pruženih informacija
o samom postupku azila u Bosni i Hercegovini lice odlučilo da uđe u postupak azila. Samim ulaskom postupak azila lice steklo određena prava, ali i obaveze u Bosni i Hercegovini. Jedno od tih prava je da je lice samim ulaskom postupak azila nakon 9 mjeseci steklo pravo na pristup tržištu rada. Odluka da ostavi cijeli svoj život iza sebe nije bila ni malo laka. Ne krije da se osjeća usamljeno jer mu nedostaje porodica koju nije vidio godinama, posebno majka i sestre. Najveća želja mu je da upravo i oni dođu u Bihać, jer kako kaže, život u Nigeriji za njih više nije siguran. I have to bring my mom out from there. Mamu i sestre moram izvući iz Nigerije jer su u opasnosti iz ostale porodice, najviše od mojih stričeva. Kada je otac umro, željeli su da nas unište. Majka danas nije dobro. Jako sam zabrinut zbog nje. Odlazak u Njemačku ili Francusku za njega više nije tema. Sretan je što je dobio ruku solidarnosti i šansu da živi životom dostojnim čovjeka u zemlji koju opisuje posebnom za odmoriti dušu i oformiti porodicu. Izložba karikatura jednog od najistaknutijih karikaturista s prostora bivše Jugoslavije, Vjekoslava Bojata, otvorena je u Centru kulture i mladih opštine Centar Sarajevo. Izložba pod nazivom Svijet u kojem je đavo došao po naše, a ostavio nam svoje, donosi zbirku karikatura koja obuhvata čak 25 godina Bojatovog umjetničkog rada. Vjekoslav Bojat, poznat po svom specifičnom stilu, vješto koristi crtež kako bi na ironičan i kritički način prikazao aktualne događaje i fenomene, ističući apsurde modernog društva. Većinom nisu smiješni. Oni govore o našim nesavršenostima, nesavršenost. Nesavršenost ima i šarma, ali ovo je već nešto drugo. Našim licemjerju, našim drugim stranama. Postavka otkriva oštru satiru koja potiče na promišljanje o društvenim i političkim temama koje su obilježile našu svakodnevnicu. Bojat je jedan duhoviti majstor karikature gdje on hrabro govori o ovome svijetu koji je izgubio razum u ovom svijetu banalnosti. Na ovaj način preko karikature govorimo o tim svim društvenim problemima sa kojima se susreće kako naše društvo, tako i u regiji i drago mi je da imamo i ovu ovakvu jednu temu. Izložba je prilika za sve ljubitelje umjetnosti, satiričnog izraza i društveno-političkog komentara da se upoznaju sa Bojatovim stvaralaštvom koje traje više od dvije decenije. Toliko u Dnevniku, ostanite i dalje s nama. U narednim minutama kolega Vladislav Majer donosi pregled sportskih vijesti. Hvala za pažnju i doviđenje.